Nijedan čovjek nije na stepenu kod Allaha svojim rođenjem, nego je on na stepenu kod Allaha svojim djelima. To što se nekada neko rodio u određenom periodu, kao što je bio period poslanika, alejhiselam, pa imao priliku da bude ashab, pa sada neko kaže, pa taj čovjek je ashab zato što je imao priliku da bude ashab, ja nisam imao priliku da budem ashab. Ali on nije svojim rođenjem u tom periodu zaslužio to mjesto, nego je svojim dijelima u tom teškom vremenu zaslužio to svoje mjesto. Pa kada Allah kaže za ashabe, radijallahu anhum, Allah je zadovoljan njima, to je zbog njihovih dijela. Jer nije bilo lagano u tom periodu, uz jednu veliku propagandu protiv poslanika, ali sada zauzeti pravi stav i stati na pravu stranu. Kao što danas nije lagano. Ko prati medije, što se događa u medijima, vrlo lagano nasjede na priču medija i zamrzi vjernike, zamrzi islam, jer je propaganda strašno jaka. Možda neko od nas, da je živio doba poslanika, ali sada bio bi možda s Ebu Lehebom, Jebu Džehlom i ostalim ljudima, zauzio bi taj stav. Je to bilo popularno. To je ono što je bilo glavni stav u gradu. Nije bilo popularno biti vjernik, jer si bio izložen torturi, mučenjima, oduzmanje imovine, ubistvu na kraju krajeva, oduzmanje života. Zato je bitno da čovjek zna tu činjenicu. Kada Allah nekog pohvali, to je zbog njegovih dijela. Ja kao vjernik, kada gledam to sada sa jedne distance, gledajući nekog poslanika, gledajući neki narod koji je bio, gledajući ashabe, gledam dijela koja su radili. Zašto je Allah za njih rekao radijallahu anhum? Hoću ja da Allah za mene kaže radijallahu anhum. Vrlo jednostavna je formula. Budeš radio što su oni radili, rezultat mora biti isti, Allah je pravedan. Svako ko uradi ono što su radili ashabi, mora dobiti isti rezultat. Ako na isti način uradi što su radili ashabi. Dijela su u pitanju. I ono su najvažnija. Pogotovo kad se radi o poslanicima. Insan, kada proučava živote poslanika, treba da obrati posebnu pažnju na ono što Allah hvali kod tih poslanika.